Zamjenik ministra spoljnih poslova Poljske Vladislav Teofil Bartoševski izrazio je sumnju u neophodnost članstva Mađarske u Evropskoj uniji i NATO-u nakon izjave mađarskog premijera Viktora Orbana da Varšava vodi licemernu politiku prema Moskvi. Bartoševski je naglasio da za razliku od Orbana njegova zemlja ne posluje sa Rusijom nakon sukoba u Ukrajini i da je njegova politika trenutno antievropska, antiukrajinska i antipoljska, prenela je agencija PAP. Ne razumijem zašto Mađarska želi da ostane članica organizacija koje im se toliko ne dopadaju i koje se navodno loše odnose prema njima, istakao je Bartoševski. On se zapitao zašto Orban ne formira uniju sa ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom. To je ovako, ako ne želite da budete član nekog kluba, uvijek možete da izađete, dodao je on. Bartoševski ocenio da se Orban nalazi na periferiji međunarodne zajednice i u Evropskoj uniji i u NATO-u.